Kada su se Sloveni doselili na Balkan? 1809, ne znam. Sloveniji, pa pre jedno. Ne znam stvarno, ne znam baš istoriju najbolje, ja mislim da su davno. Pa iskreno nije mi bitno, a slabo se sjećam, pošto je to predmet koji se uglavnom na bubači na pamet nauči se i to je to. Postoji kod nas ta predrasuda da u Srbiji svi znaju da naprave reprezentaciju, fudbalsku reprezentaciju, da svi znaju istoriju i da je to onako nacionalna disciplina u kojoj se svi vežbaju. Međutim, građani su na naše ogromno iznenađenje, 72% građana je reklo da ih to uopšte ne zanima i 71% je rekao da ne zna istoriju, pri čemu su podaci još gori u najmlađoj generaciji. Turska vlast, koja prvo nije trebala 500 godina, kao što se priča, nego kraće, da ona alibi za sve i svašta i da je Turčin, evo sad je izašlo na istraživanje u Sloveniji, Turčin je arhetip ovog neprijatelja. Kao što vidite, u Bosni se ratovalo ne protiv bosanskih muslimana i Bošnjaka, nego opet protiv nekih imaginarnih Turaka, mada to nisu Turci.